Čuvajte rezultat! Sokolovi! Subota, 5. mart. 13.30, serija Glavom kroz zid. 14.45, tenis, Davis Cup, Srbija-Kazahstan, prenos. 18.30, kvadratura kruga. Telegrami čestitke od naših ljudi širom sveta, od ambasadora iz Amerike, Čina. 20.05, domaća serija Montevideo, vidimo se. Lov u mutnom, ciklus domaćih filmova, subotom. A kad je tebe stole, Haringa Zezu? Do you see that guy over there? He is a very big fish. U 22.40, Strast, nemačko-francuski film. Subota na RTS-u.